Pavla Pedić nam je ovdje u žutoj fotelji, u bijele haljini poput mene, jedno baš kao da smo se dogovorili što ćemo obući. Paola, dobro ti jutro, želim i hvala što ste došli ovdje kod nas. Evo, za početak dobro jutro vama i svim vašim gledateljima i gledateljicama. Nismo mogli vas ne pozvati, s obzirom da ćete nam najaviti komediju, smijeha nikad dosta, uvijek nam to nedostaje, tako da evo, slušamo, imamo veliko uho samo za vas. Tako je, evo, ovdje smo da najavimo jedan događaj koji nam ide ovog petka. Iako je petak 13. za nas to nije nešto crno, za nas će to biti nešto pozitivno, puno humora i zabave. Evo, u Dom kulture u Benkovcu, to je nova zgrada koja je tek nedavno obnovljena sa sredstvima Europske unije iz projekta Kohezije i razvoja do 2024. godine. Nama dolazi ovaj petak Vlatko Štampar. To je naš hrvatski stand-up komičar i prvi u redu od stand-up showa koje imamo do kraja godine. To će biti neka od najvećih imena hrvatske stand-up scene. Zašto ste to osmislili? Čija to ideja? Kako je došlo uopće do takve ideje i do suradnje sa Vlatkom? Pa evo, to je u principu ideja mene i našeg ravnatelja, gospodina Pešuta. Tako da, evo, htjeli smo raznovrsni program uz kino i predstave koje imamo, obzirom da u sklopu imamo novo obnovljenu i napravljenu modernu kino dvoranu, kako bismo ponudili za nekoga, za svakoga u biti po nešto. Evo, odlučili smo se za ovaj dio stand-upa. Stand-up show se zove Best Of, rekli ste u petak. To će zapravo biti prijesek njegovih najboljih, najdražih i najcrnjih i najskrenijih fora u 15 godina što je on radio, tako da stvarno možemo očekivati ono the best. Tako je. Evo, iznimna nam je čast i jako nam je drago što je Vlatko za proslavu svojih 15 godina karijere odabrao upravo i nas. Evo, to nam samo govori da je i on prepoznao naš rad i trud i evo, nadamo se da će i svi oni koji dođu zapravo se zabaviti i da jedva čekaju isto kao i mi. Koliko traje ta predstava? Znam da je cijena neka sitnica, onako 10 eura, ako se ne varam. Tako je. Cijena ulaznice je 10 eura u predprodaji. Evo, na dan predstave je 12 eura. Ulaznice se mogu kupiti kod nas na blagajni ili putem sustava Eventim, a sama predstava će trajati oko nekih sat vremena. Pa super. Koji su još planovi, s obzirom da imate tako lijep prostor? Šteta ga ne iskoristiti, sami ste to rekli i prepoznali ste to. Što možemo očekivati? Da, tako je. Evo, u dogovoru smo i sa kazalištem Lutaka Zadar i sa Narodnim kazalištom u Zadru i u Šibeniku. Evo, najavila bih i do kraja mjeseca imamo predstavu Riba duginih boja u suradnji sa kazalištem Lutaka Zadar, a u 10. mjesecu nas očekuje i Testament. To je predstava HNK u Zadru i naravno razni filmovi koji izlaze. Evo, nekako se trudimo imati uvijek neke najnovije i najsvježije naslove koji nam dolaze od distributera, jel? Mm-hmm. Jeste li razmišljali, ovako dok pričate, onda me nešto u sinu, jeste li razmišljali možda suradnju sa ekipom iz Kinozone, koja također, eto, producirate jako zanimljive filmovi, cijeli su u filmovima. Ako neko nešto zna o filmovima, onda su definitivno oni. Da, evo, trenutno, kako smo tek započeli, to je sve, evo, na početku, pa smo trenutno još u dogovorima i pregovorima sa svima, tako da, evo, trudimo se proširiti što više naš krug suradnji. Tako je, pa evo, nadamo se da je to i još jedna buduća suradnja. Svakako, ako nemate broj, da ćemo vam. Recite nam još, gdje se točno nalazi Dom kulture u Benkovcu? Dom kulture u Benkovcu, evo, za sve one koji znaju, to je obnovljena zgrada starog Doma kulture koji je nekada bio, tako da to je na samom ulazu u grad. Imamo i veliki parking, tako da, evo, svi naši posjetitelji imaju mjesta za parking. Nova je zgrada, tako da je vrlo lako prepoznati. Mogu vas nešto i ovako subjektivno pitati? Imam osjećaj da je Benkovac stvarno ima puno zanimljivih programa. Mi cijelo ljeto pratimo sve te manifestacije i stalno nas šalju u Benkovac. Uvijek je nešto, uvijek se jede, kuha, fiš ja, da sad ne nabrajam sve to. Imate nekako kontinuiran program? Da li ste i u povezanoj komunikaciji, naravno, i sa gospodinom Čvrljak i sa svima onima koji pridonose tom programu u tom gradu? Tako, evo, istaknula bih Benkovačko kulturno ljeto. Ove godine je Dom kulture bio suorganizator i sunositelj manifestacije. Evo, kao što ste rekli, upravo ta gastro ponuda, kulturna ponuda, to je sve nešto što se može vidjeti, naravno, uz neke novije sadržaje poput koncerata. Tu bih istaknula i predstave koje su bile kako za djecu, tako i za odrasle na Kaštelu Benković. A sljedeće godine, evo, možemo se pohvaliti time da ćemo biti nositelj i glavni organizator Benkovačkog kulturnog ljeta. Koliko je to sve teško organizirati?
organizirati, imate li kakvu podršku, a naravno kada pitamo podršci uvijek je značajna ona financijska. Da, tako je. Ja konkretno ne radim sve sama, evo tu je i naš ravnatelj kojeg ovim putem i pozdravljamo, kao i grad te turistička zajednica Ravni Kotari. Dakle, ipak ste, surađujete lijepo i uvijek se nađe nekako i vremena i prostora i financija da se sve to izrealizira, ali kako sam rekla, stvarno tako mi se čini da ste sve više i više puni tih manifestacija, ne jenjava vam to prema dole, nego sve uzlazno ide. Da, evo, upravo zašto smo se odlučili, to je da ne bude program samo tijekom ljetne sezone, nego evo upravo da to proširimo i na cijelu godinu i da bi građani Benkovca, a i okolice Zadarskog zaleđa imali nešto, neku ponudu koja nije samo u gradu Zadru, jer nekima je naravno to i pristupačnije. Nekako pratimo i da vrijeme održavanja ili filmova ili predstava bude onako nekako svima pristupačno, a evo nekako nam je cilj imati barem neka dva događaja tjedno, film za odrasle, film za djecu, u principu da ima za svakoga po nešto, a ne samo da to bude benkovačko kulturno ljeto za vrijeme ljetne sezone kao primarna ponuda, pa rekla bih više čak za turiste nego za lokalno stanovništvo. Je benkovački sajam koji već traje tisućama godina, ali i ona alternativa, znam da vi niste u organizaciji, ali sigurno ste nekim dijelom i sudjelujete u tome, ne znam tako kojim. Tako je, imamo suradnju. Imate suradnju s njima. Oni su, evo, imali su sad od 28. do 31. Oni su imali svoje predstave koje su se održavale u našim prostorima. Pa divno je to. Dajte im stvarno ruku suradnje s obzirom da ih svi hvale, koji je bio na Vleternativi, to je nezaboravno, pa čak i da to i Dolci su rekli da se nadaju da su oni sad otvorili put svim velikim punk ili kakvim god bendovima Vleternativi. Onako top, evo ja se malo ježim, ne znam je li to do sunca ili do toga, ali svakako mi je drago da se zajedno i držite se zajedno, tako da Paula, evo svaka čast na svemu što radite tamo u Benkovcu, divan je taj grad. Ja bih vas još samo zamolila, evo ako možemo najaviti nešto, osim 15.9. u Dom kulture u Benkovcu. 13. 15 godina karijere, ali 13.9. da. Best of komedija, nakon toga nakon ide toga nam idu filmovi. Kada? Ide nam četvrtkom. Okay. Četvrtkom. Svaki četvrtak su filmovi i nedjeljom nam je za djecu program. Super. Evo, u sljedeći petak ćemo imati i kao što sam već spomenula predstavu Riba duginih boja u izvedbi kazališta Lutaka Zadar. Uh-huh. To nam je predstava za djecu, a sve ostale informacije o našem programu možete pronaći na našim internetskim stranicama i na našim društvenim mrežama Facebook i Instagram. Vi ste divni, hoćete doći raditi kod nas? Naravno, tamo vam fali jedna voditeljica. Paula, ako smo sve rekle, ja bih vas pustila da dalje radite. Zahvalila vam se što ste došli ovdje kod nas, što ste se potrudili. Inače, ovaj grozan parking koji je nama problematičan u cijelom našem gradu i evo što ste došli samo za televiziju Djadura. Evo, hvala vama još jednom i pozvala bih vas i sve vaše gledatelje i gledateljice da nam se pridružite u petak i da zajedno podržimo i hrvatski stand-up i evo da se svi dobro smijemo i zabavimo. Može, mi ćemo vam sigurno doći. Nadam se na trazva dva puta. Hvala puno. Čuli ste Paulu Pedić, znate da je 13. petak, rezerviran dan za Benkovac, tamo se odete malo nasmijati, bit će vrhunska komedija, best of u Benkovcu, pa ja se nadam da se vidimo tamo. A sada reklama.